Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kao što smo i najavljivali ovih noći, evo, hvala Allahu dželešanu, naša želja se je ostvarila. Večeras je sa nama moj dragi efendija Sulejman efendija Čelković, glavni imam Međusobne islamske zajednice Kaken. Hvala Allahu dželešanu, kad imamo ovakvih ljudi kao što je moj efendija, on je bio i u mesecu dok smo bili, ja mislim da je prvi puta je ovo džami, niste prije bili, kao predavač. Ja sam govorio sve u životu, sve temelje moje koje sam stekao u životu, stekao sam zahvaljujući Allahu, a onda svom efendiji. I evo ovim lijepim ramazanskim danima upućujem dovu da ga Allah dželešanu oblato nagradi. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Uvaženi Mubin efendija, poštovane braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prije svega dozvolite mi odmah na početku da vam čestitam ovaj lijepi mubarek mjesec riječima Ramazan i Šerif mubarek olsu. Molit ću učinja Allahom dželešanuhu da nam kabuli i primi naše dosadašnje ibadete, naš post, naše sahure, iftare, učenje Kur'ana i sva dobra djela, moleći uzvišenog da ih upiše u knjigu naših dobrih djela, da nam budu Bog da zaštita od džehennemske vatre i razlog da uđemo ako Bog da u džennet, a nama ništa više ne treba, sam da uđemo u džennet, ako Bog da ostalo će biti sve dobro. Naime, mi upravo zbog toga sve i činimo kako bi se približili uzvišenom Allahu dželešanuhu i kako bi uspostavili kontakt što bliži sa njim. Jedini cilj i svrha nas na ovome svijetu jeste zadovoljstvo Allaha dželešanuhu i njegova blizina. Dakle, zbog čega smo ovdje stvoreni, on je to već rekao u Kur'anu, stvarno billahi ma halaktu džinne wa insa illa liya'budun. Nisam stvorio ni ljude, ni džine, osim sam jednog razloga, to je da me obožavaju, odnosno da me upoznaju. Ovako mu fesiri, da me obožavaju, oni tumače i pokušavaju da približe nama ovo obožavanje time da upoznamo našeg gospodara, da upoznamo njega kao stvaraoca, onoga koji stvara, onaj koji održava, onaj kome je konačno povratak, milu ili silu, svjesno ili nesvjesno, onaj koji nam je obezbijedio, dakle, mjesto ako Bog da išla u tala u džennetu i normalno onaj koji nam daje mubarak mjesec Ramazan kao vid amnestije za da bi nam oprostio naše grijehe. Cilj Ramazana jeste da nas Allah dželešanuhu dozove sebe i u svoju blizinu. On kad govore sada bilja, ja ejuhalladina amanu, o vi koji vjerujete, doziva nas Allah. A kada upotrebljava ovaj izraz, o vi koji vjerujete, i kod nas, kada čovjek zove pa kaže o meo, nešto će se važno desiti dok on zove na ovaj način, dok doziva. I ovdje Allah dželešanu kaže o vi koji vjerujete, važnu stvar hoću nam kaže, a to je da sam dao priliku putem mjeseca Ramazana, kao što su oni koji su bili prije vas, da kada postite, la'allakum tattahun, da biste ovi prevode ovam bili bogobojazni, klonili se grijeha, da bi imali trajnu svijest o meni, da bi ja bio stalno blizu vas, da bi vam bio na umu i danju i noću. Bez mene niste mogli na ovaj svijet doći. Ne možete biti na ovom svijetu bez mene, jer sve što koristite na ovom svijetu, to su moji darovi vama. I meni ćete se na kraju svi vratiti. Ovaj takvaluk, braćo i sestre, zapamtite dobro. Takvaluk je uspostava kontakta sa svojim gospodarom. I cilj Ramazana jeste da mi uspostavimo kontakt što bliži, što svjesniji sa onim koji nas je stvorio, bez koga ne možemo i bez koga ne mogu i oni koji ga ne vjeruju. I oni bez njega ne mogu, samo nisu svjesni toga. Jer inače, kad kefere znači pokriti, mi
sa riječu izraz kefere, znači pokriti, mi kažemo ne vjeruje. U stvari, kad bi prevodili, pokriva istinu. A istinu ti ne možeš uništiti. To što ćeš ti negirati da nešto postoji, ne možeš ga uništiti. To što ćeš tvrditi da sunca nema, ti sunce uništiti nećeš. To što kažeš nema džamije, ona i dalje postoji bez obzira na tvoju tvrdnju. Nego samo pokrivaš istinu i zbog pokrivanja istine bit će odgovorni na sudnjem danu. A mi, alhamdulillah, smo braćo i sestre, nosioci ovoga Allahovog emra, drugim riječima. Ovo što Allah zove nas kao vjernike, ja vam čestitam što ste vi odziv na Allahov poziv. Ovo što postimo, što klanjamo, mi u stvari smo u situaciji da smo u odzivu na Allahov poziv i blago vama. Kada roditelji pozovu, nije dobro da se ne odazovemo. Kad majka i babo kažu sine, kćeri, a on neće da se odazove, nije lijepo. A kako tek nije lijepo kad ga gospodar zove, pa on se ne odazove. A opet kako je lijepo i hajli dijete kad kaže babo, evo mene. A kako je tek lijepo kada kažemo gospodaru, ti zoveš ovi koji vjerujete, evo nas gospodar, evo nas u Ramazanu, evo nas na Teravi, evo nas u tvojoj kući. Kako je lijepo biti rob Allahov i kako se lijepo njemu odazvati. Ovo je mjesec, braća i sestre, u kome Allah Đelešanu želi da nam pomogne, a onda daje nam amnestiju u ovome mjesecu. Daje posebne beneficije. Onaj ko uradi dobro ko farz, onaj ko farz uradi ko jaciju klanja ko 70 jacija izvan Ramazana, ko podne ko 70 podneva, ko akšam ko 70 akšama, da to je samo za Ramazan važno. Hoće Allah Đelešanuhu da nas spasi, sebi da približi i da nas kutariše grijeha. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uz Ramazan radite četiri stvari. Dvije sa kojima ćete zadovoljiti Allah Đelešanuhu, a dvije bez koje vi ne možete. Dvije sa kojima ćete Allah Đelešanuhu zadovoljiti jeste da stalno izgovarate kelime i šehadet, spominjete uzvišenog Allaha Đelešanuhu, bilo to kroz la ilaha illallah, kroz zikr, kroz Kur'an, kroz tekbir, kroz namaz, bilo na koji način da spominjete Allaha Đelešanuhu i da potvrđujete da nema drugog Boga osim njega, nema drugog stvaraoca osim njega, nema upućivača osim njega, nema moćnog, snažnog osim njega, nema svetog osim njega, nema zaštitnika osim njega, nema sreće na ovom i na budućem svijetu bez njega. Spominjanje Allaha Đelešanuhu, trajna kategorija, to je cilj u stvari samog posta i zbog toga poslanik kaže s ovim ćete zadovoljiti Allaha Đelešanuhu, zato vas molim da što više njegovo ime spominjete, bilo kroz Kur'an, bilo kroz tekbir, bilo kroz Subhanallah, bilo to na koji način njegovo ime spominjemo. Druga stvar kojom ćete zadovoljiti Allaha Đelešanuhu jeste da istighfar činimo. Teobu i pokajanje, braćo i sestre, samo kad bi nam Allah Đelešanuhu oprostio sve grijehe, ne ulazeći u to koliko ćemo imati dobre dijela i koliko će nam primjeti, mi smo super, sam da smo na nuli, ne ide samo ispod, u minusu nikad nije dobro, samo ne smo na nuli, a koliko Allah bude htio, toliko će primiti. Zato ga mi molimo, gospodaru, nemoj nam makar u grijeh upisati to što radimo. A kad bi nam samo jedan namaz primio, braćo i sestre, bili bi od onih za koje Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže, vi se sjećate onaj slučaj sinova Adama, Kabila i Habila, pa onda kada je ubio Habila, a on kaže, ja neću to, i normalno, na kraju Allah Đelešanuhu, kad su onaj kurban da zakolju, ko je u pravu ili ko nije, Allah Đelešanuhu kaže innema yataqabbal Allahu min al-muttaqin, a Allah Đelešanuhu prima samo od muttakija. A cilj ovoga Ramazana i posta la'allakum tattaqun, da bismo bili mi muttakije. Jedan od mufesira kaže ovako, kad bi sam znao da mi je jedan Allah namaz primio, bio bi najsretniji čovjek na zemaljskoj kuli. Zašto? Zato što Allah kaže da prima od muttakije. Pa i onaj jedan namaz kad bi primio, znači da sam ja muttakije. Jer on prima od onih koji su mu teke. A mu teke su oni koji će biti spašani. Oni koji jaju ledine amenu in tetakullaha ječa da konfurkana. O, vi koji vjerujete. Ako budete dobri taj takvalu, što je cilj Ramazana i posta,
i budete bogobojazni, uspostavili kontakt sa mene, sa mnom, jeđal nekom furkana, ja ću vam dati furkan, a to je da razlikujete šta valja, šta ne valja, šta je dobro, šta je loš, nećete biti nikada zbunjeni, nećete na veresiju živjeti, imat ćete sistem, imat ćete zekije, čistoću u razmišljanju i sigurnost u svome hodu, znaćete što živite, što radite, gdje idete, kakav je vaš cilj opstanka na ovome svijetu, kakav je vaš cilj školovanja, ženitbe, udaje, rada, razgovora, komšijskog bilaza, sve ima svoj cilj i bit ćete sretni u izvršavanju onoga što Allah Đelešanuhu naredi. Jer ako Allah Đelešanuhu kaže da postimo, kao na primjer, da saharu fa inna fi suhuri bereketu, vi ujutru se hurite jer je bereket. Braćo i sestre, ako ćemo postiti, valja nam jest. A ako je šta još i lijepo, dobro je pojeti. A kad ustaneš da pojedeš, Allah te nagrađuje za to i uvećava ti metu. Pa dobiješ i sevap i ćevap. Tako je vijednik u svim njegovim poslovima. Odeš, valja ti otiš tetke, ako ne budeš tetke otišao ili, ne znam, Amidžić svome, gdje si, otkad tebe nema, počnete ružiti. A ti odeš, a Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za namazan, obilazite rodbinu, uspostavljajte kontakt, dakle, pazite se međusobno. I sad mi ona reče, ja odem, izvršam Allahovu naredbu, Allah Đelešanuhu me nagrađuje zbog toga, pošto je Ramazan, još više nagrađuje, a onda Amidža kaže, aferi, nek si mi došao. Hem je Amidža sretan, hem si ti izvršio Allahovu naredbu i svi zadovoljni, tebe Allah Đelešanuhu nagrađuje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko iftari postača ima nagradu kao i onaj koji je postač, i ne samo to, kaže, obrostiti kaže i manje grijeha usput. Dakle, ne samo da ćeš imati dan onaj nagrade koliko je postač, nego da ćeš ti još usput kaže oprostiti manje grijeha. I još kaže dalje, i onda što kaže napojiti sa izvora dženneskog tako da nikada nećeš ožedjeti. Ti pozoveš rodbinu i prijatelja, imaš nagradu, njemu drago, a Allah Đelešanuhu tebe nagrađuje još sa jednim dvojicom koga se zove na iftar još dva dana posle. Božji poslaniče, ne može svako od nas, kaže, iftar, ima se stava, kaže jedna hurma i kaže gutljaj vode i kaže čaša mlijeka i to je to. Odeš prodavnicu, a onda fino kupiš onaj malo bolji paket hurme od 2-3 marke. Žrtvuješ i uvratiš se komši da zna. Evo komšija, ja odšao da kupim za iftar burmi, pa evo i tebi, ako su lijepo će pojesti, nemojte baš svašta na nekaj ne pojede, jer ako on iftari se time, njih troje posti, ti tri dana dobi posta, plus tvoj za jedan dan, 4 dana. I komšija kaže, aman ja fino komšijem, Bože dragi, donio mi burmi, a ti s njegovih leđa 3 dana dobi posta. Ti si više profitirao, a on te još i hvali. Tako to Allah Đelešanuhu hoće. Hoće ugodnost i nama, na ovome svijetu i na budućem svijetu. Allah nije protiv toga da mi imamo, da pojedemo, da hodamo, da se veselimo, ali samo on hoće da njemu zahvalimo i da mu kažemo hvala. Da znamo to što imamo, odakle imamo, ko nam je dao i kaže hvala. Najljepša je hvala kad te on pozove da kažeš evo gospodar, tu sam. Uz Ramazan da postimo, na večer kad vezan zauči hajjar, esara, hajjar, hajte na namaz, eto nas, evo nas, evo nas gospodaru, čujemo tvoj poziv, evo se odazivamo. Kako se je lijepo gospodaru odazivati, a plus toga Allah Đelešanuhu ne samo da nagrađuje jaciju 70 puta, nego i ovaj sunnet koji mi klanjamo, sunnet plaća ko farz. I zbog toga je jako važno, ne znam jesam li ikad ispustili koji namaz, ali će na sudnjem danu doći pitati, fali mu, podne, negdje akšan, Bog zna gdje smo bili, u kakvom dumanu, tako imaš, pa ima, kaže, to panju teraviju, pošto zravazam plaćam, daj mu to 4 podne. Hvala mi kinje, daj još 4. Pa za jednu teraviju mu popit po 6 namaza i moramo zatvoriti. Onaj ko nema, kaže, treba 8. Ponekad, vjerujem mi koliko nam treba, možda bi 30 trebalo, ili 34, kako kaže u jednoj predaji da je bila teravija namaz. Dakle, propustili smo dosta toga, ali se nemojte sikirati zbog toga što Allah Đelešanuhu je rekao, kako kaže Boži poslanik, da ga raduje i stikvar i toba, ova druga stvar koju smo kazali da ćemo zadovoljiti njega s time, a to je pokajanje. A on, braćo i sestre, nema velikog grijeha da je veći od Allahove milosti. Njegova milost nadilazi svaki grije. Inna Allahe
la jagfiru a jušrike bihi šeje o jagfiru madu ne dareke ne menježa. Allah neće oprostiti samo da mu se širk čini. Pripisuje drugu. A ostalo sve, kaže mu, može oprostiti kome hoće. A što neće? A što neće ako mi zaista traži? Pa on se obraduje više našoj teobi i pokajanju. Kako kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjek koji je u pustinji, pa je, kaže, legao malo da se odmori, kad je ustao, nemamo develj, a na njoj je hrana i piće. I kaže, tražio luto, nema ništa, i onda se vratio na isto mjesto da legao da umri. Nema, gotovo je. Dani su prošli. I lego kad se probude, kod njega deva stoji sa vodom i sa hranom. A on sav sretan od dragosti, gospodaru zahvalje, ti znaš da si ti kaj moj roba, ja sam tvoj gospodar. Ono sreće je zaboravio da kaže da je on rob, a Allah gospodar. Nego on više, toliko se on obradovao da se zburio pa je rekao, Allah, ti si moj roba, ja sam tvoj gospodar. O tolike sreće. Kaže, možete misliti kolika je njegova sreća kada je vidio vodu i hranu. Više se, kaže, Allah obraduje našoj teobi i pokajanju nego ovaj čovjek u smrtnom času kad ugleda hranu i vodu pored sebe. Možete misliti, pa što to Allahu treba? A pa što to Allahu treba da se oradi više nego mi? Pa nama više treba. Kad niko ne bi postio, njegov izred, dostojanstvo i veličinu ne bi ništa umanjilo. Kad niko od nas je postio ni tanja. Kad bi svi klanjali posljedni Davudov post, ništa ne mogu uvećati njegovo dostojanstvo, čast i veličinu i uzvišenost. Ne bi povećali. Ali Allah ga nije navjel alemi, on je neovisan od svih svjetova. Sve što, braćo i sestro, činimo, to je radi nas. To što nam Allah hoće, hoće nama radi nas, svojim dobrim robovima, uprkos šejtanu koji nas zavodi stalno, tokom čitave godine, pa i uz Ramazan. Neđeš ti mojim robovima naškoditi. Oni koji budu htjeli te ovo pokajanje, dobra djela, ja ću njima platiti više nego što ti moraš zavisati. Ja ću im dati tu amnestiju tokom Ramazana. Prvi 10 dana će se rahmet, spuštat će se na njihova srca. Drugi, avsatuhu makfire, drugi 10 dana od danas, pa ovih 10. Onda ono što se natopilo počne se odvaljivati od grijesi. A onda zadnji 20. dan, bez jednog grijeha, svi mi ovdje, ako Bog da inša Allah ta'ala, svaki dan, etku mine nar, sve smo dalje od džehennemske vatre. A to je i cilj, da se udaljimo od džehennema, a približimo džennetu. A to je, rekao, dvije stvari bez koje vi ne možete, koje su vam neophodne. To je da tražite od mene džennet i da molite mene za zaštitu od džehennema. To vam je neophodno. To morate tražiti, jer tamo kad dođemo na budući svijet, braću i sest, samo su dva puta. Jedni će krenuti prema džennetu, nadam se da ćemo mi to biti, ako Bog da vidi. A jedni će krenuti prema džehennemu. Zato kad vidite, brate i sestro, nekoga da ne posti, nekanja, nemojte ga baš udarati, nego činite dovu uz Ramazan za njega, ako Boga znamo, jer ovo je mjesec. I također dove Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karim." Kad te budu moji robovi upitali za mene, kaže, ja sam tu blizu, čekam, na čeki sam, sam kad će oni mene zamoliti, tu sam. U čimu davate da, ja se odazivam onome kome pozove. Onaj kod mene traži, ja ću mu dati. Kad jeste čimu li, da i vi prema meni ispunite obavezu. Kad ja kažem malo, postite, hranjajte, da i vi malo. Kad vas zovnem, ja ajuhad ladina aman, o vi koji vjerujete, kažete, evo nas gospodar, tu smo. Ti zoveš, a mi se tebi odazivamo. Vali ukminu bi, vjerujte meni više nego bilo kome drugom. Hodajte vi, tražite, ali ako ja uputim, ako vas ja uputim, bit ćete upućeni. Ako vas ja nahranim, imat ćete. Ako vam ja dam hajr i sreću, imat ćete. Ako vam ja to uskratim, kad bi sav svijet se skočio da ti pomogne, pomoći ti neće. A kad te ja pomažem, kad bi sav svijet skočio da ti odmogne, odmoći ti neće, jer sam ja u sebe. Jer ja sam rekao, o man jettaqillah, o taj takvaluk ramazanski, da alekum tettekum, postrete od takvaluka. O man jettaqillah, ako ga budete uspostavili i uspjeli taj takvaluk unijeti u sebe, jeć allahu mahrađa, ja ću vam dati izlaz svake situacije. وَيَرْزُقُكُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, ja ću vas opskrbiti odakle se vi i ne nadate. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, ako se na mene oslonite, فَهُوَ حَسْبُهُ, ne treba vam nikog više.
Ja sam vam dovoljan, nikom više ne treba. I braćo i sestre, nastojimo da njega zadobijemo u ovom blagoslovljenom mjesecu, odnosno njegovu pažnju, njegovu blizinu, pod okrilje njegovog rahmeta, milosti i njegove sigurnosti. Svakako, braćo i sestre, on je poslao i ovaj Kur'an, jer je Kur'an Bog vam dao. On je svjetlo, on je uputa za insana, on je orijentir za muslimana, u okviru lijepog blagoslovnog Ramazana, pa se družite sa njim, bilo to da učite, bilo to da slušate mu kabelu, bilo na koji način, govorite o toj velikoj Allahovoj blagodati. Njih je toliko, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Toliko je Allahove blagodati u nama, oko nama, kaže Allah, kad bi ih pokušali nabrojati, ne zahvaliti, nego sam nabrojati, nikad uspjeli ne bi. A opet u suri Duha kaže: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." A što se tiče Allahove blagodati, pa pričajte malo o njima. Nemojte ih sakrivati. Kažete da je lijepo vrijeme. Kažete da je lijepo, lijepa pšenica, paradajz, krastavica, rijeke, zrak, šume, oči, uši. Govorite malo o tim mojim blagodati. Fahaddith, pričajte malo o njima. Meni je drago da pričate o onome što vam ja dajem. Pa braćo i sestri, nema je drago kad nam neko kaže, vidi što mi je ono lijepo, vidi što mi je lijepo auto, košulja, pantole, vidi što je lijep, lijepo, onako lijepo priča i tako dalje. Pa i nama je drago, kad je nama drago, a što ne bi mi malo Allahove svojstvima lijepim i njegovim blagodatima pričali. I braćo i sestre, pošto je već vrijeme, meni je žao da uskratim vam slobodno vrijeme koje imate poslije. Zamolio bih vas samo, ovo je mjesec dova. Bog vam dao, ako nas dove ne izvuku, da Bog da naša pamet i naša djela. Poslanik kaže, ja ću sa milošću Allahovom ući u džennet. Kad će poslanik sa milošću ući u džennet, meni treba još više. Sulejman alejhiselam uči do gospodaru, pomozi mi da ti budem zahvaljan na nimetima i blagodatima koje si dao meni i mojim roditeljima. Da radim djela sa kojima si ti zadovoljan, a ne koja ja mislim da su dobro. Wa adkhilni bi rahmetike, i uvedi me sa svojom milošću fi ibadike salihin, među dobre robove. Kad pejgamber viče i uči dovu gospodaru, sa tvojom milošću me uvedi među dobre robove, pa on je već dobar, on je pejgamber, onda ja još više moram moliti Allah dželešanu. Možda nam, braćo i sestre, nešto treba. Imate li neku potrebu? Braćo i sestre, ako je ikada vrijeme, onda je to Ramazan. Svaka noć uz Ramazan je mubarek, noć je blagoslovljena. Šta nam fali 5 minuta sad sami, dok mi šapćemo ozvanja nebeskim svodovima i meleki također pojašavaju na ovog gospodara. Ja imam problem taj, da pomozim. Imam sina, kćer, ja vidim, hajde sine u džamiju, onda na korzu. Ne mere, padne Allahu na seždu. Imam šir, onaj ne radi, imam bolest, u braku ima taj problem. Gospodaru, pomozi mi, ne mogu sam da riješim, sama da riješim. Ti si onaj takadlo berkulu koji okrećeš kruška srca, okreni i na haj. Ti si stvorio iz ničega, popravi malo ovo stanje. Brinem se, gospodaru, kad bi njemu ruke lomili i suzu pustili, pa zar mislite da će Allah uz Ramazan tu suzu ignorisati? Neće, on će udovoljiti toj dovi. I zato vas molim, nemojte biti škrti u ovaj rava. Tražite od Allaha, i kad tražite, tražite puno, nemoj malo. Traži sreću i ovdje, na budućem svijetu, džennet ovdje, hajde i dobro ovdje, za sebe, za sina, za brata, za komšiju, prijatelje, Boga mi za sve nas. Jedni drugima upućujemo. Jer ako ti upućuješ dovu za svoga brata, to je najbrži način da ti Allah vrati. Nećeš ti, jer Allah, jer hadis muslim prenosi sahih, u kome kaže Bože poslanik: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah je u pomoći svome robu, sve dok je taj rob u pomoći svome bratu. Onog momenta kad ti svom bratu, bilo to da iftar, lijepu riječ kažeš, pomogneš, kažeš mu ne boj se, bit će to dobro, razgovoriš ga malo, Allah će tebi onda kazati, nećeš ti biti bolji prema mome robu nego ja prema tebi. Sad ćeš, šta ću ja tebi dati. Kad ti od sebe daješ mome robu i svome bratu, sad ću ja tebi dati mnogo bolje nego ti njemu.
Zato, braćo i sestre, ovaj Ramazan je mjesec radosti po svim dimenzijama. Nađite mjesta u srcima vašim za njega. Nemojte, braćo i sestre, odbiti pruženu milost, rahmet, darežljivost, oprost svoga gospodara, nego ga primite u svoje srce. Sa malo možemo za Ramazan dobiti puno i da na Bajram, ako Bog da inša Allah ta'ala, budemo bez jednog grijeha. Pa eto, ako dođe i za Ramazana, a spremni smo, ako Bog da inša Allah ta'ala, da ide. A more dođe, Boga mi, braću i sestre, on ne pita, niti, on dođe čak i mlađi ne zna dođe. Nešto ovakaj ti došao, više nije ni po redu. Ne mereš više čekati ni 70, ni 80, neko dođu sad naka, ovaka došao, dolazi i mimo reda nekog. Pa, braćo i sestre, ovako vas molim za ovak barek mjesec, molim ću da ga vlada Bešanu, da nam primi naše ibadete, da nam oprosti, da nam da snage, da izdržimo na tom putu, da nam da Allah za Bešanu, da nam sačuva našu djecu, našu omladinu, naše roditelje, braćo i sestre, pa evo i ovu lijepu našu Bosnu, ako mi, ona nema nikog osim nas. Ako i za nju ne budemo volili Allah za Bešanu i za generacije koje dolaze, pa ko će drugi nek mi? Da vas Allah nagradi, salam alaikum. Molim Allah za Bešanu da nagrade naše efendiju. Naša efendija je došao u Maksus iz Kahnja da nam pošalje ove ovakve poruke. Molim Allah za Bešanu da ga nagradi. Molim Allah za Bešanu da nagradi i vas, to ste ovako pažljivo slušali. I ako voda da sve sastavi u džennetu. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Lord,